Nakon što je oko 800 građana strijeljano, otpočeo je proces takozvanog dobrovoljnog pokrštavanja. Na čelu 33 pravoslavna sveštenika bio je zloglasni prota Đorđe Šekularac. Tada su Bošnjaci i Albanci u Plavoj Gusinju imali samo dva izbora, smrt ili krst. Mula Šabo Musić, tadašnji gusinjski muftija, kada se uvjerio da će crnogorski vojnici uništiti muslimanski živalj Plava i Gusinja, pozvao je narod da se krste i da će on biti prvi među njima. Da bi spasio živote onih koji još nisu bili strijeljani, muftija je izdao fetvu, odobravajući da muslimani toga kraja, da bi spasili goli život, pređu u pravoslavnu vjeru, pa da se vrate u islam kada to bude dozvoljeno. I bio je jedan pop tu iz okoline koji je prskao onom govnim, onom vodicom, što znam je tamo. Dok su ispred crkve u Brezovicama, to je jedna ovdje jedno selo, ali u njemu ima ta crkva, kažu dok je ovaj pop krstio ih i prskao tom vodicom, jedan je od ovih muslimana koji je bio u red, rekao, pohitaj pope, tako ti Boga, hoće podne, moram da idem u džamiju da učim, da klanjam. Oni koji su pokrštavani dobijali su nova pravoslavna imena, tako da je svako imao kuma pravoslavne vjere, naređeno je da se ženama zabrani pokrivanje. Izdata je naredba da jednom sedmično, nedeljom, svo odraslo stanovništvo, muško i žensko, djevojke, udate i stare žene, obavezno mora izlaziti na Begluk, na lijevu stranu rijeke Grnčara, u Gusinju i na Racini u Plavu. Do tada muslimanski svijet, žena se ili djevojka nije mogla izaći ni pred komšijama svojim, a sad su one morali izlaziti svake nedelje, takozvano šareno kolo, da igraju kolo sa crnogorcima. U razgovoru sa dopisnikom beogradske politike Vukom Dragovićem, pop Đorđe Šekularac iz Gusinja 1924. godine je izjavio da je pokrstio 12.500 Bošnjaka i Albanaca iz Gusinja i njegove okoline. Trojica odvažnih Bošnjaka sa Ademagom Omeragićem i Smajlom Efendijom Nikočevićem uspjeli su da stignu do kralja Nikole na Cetinje. Presudno je bilo to što je tadašnji austrougarski konzul iz Prizrena obavijestio svoju vladu o ovim dešavanjima, jer je i katoličko stanovništvo bilo žrtva pokrštavanja na Kosovu. Austrougarska vlada je intervenisala, pozivajući se na član 30 Berlinskog ugovora, kojim se Crna Gora obavezivala poštivati slobodu vjerskog opredjeljenja i imovinu muslimanskog stanovništva. Nakon toga, kralj Nikola je bio prisiljen da izda proklamaciju kojom je plavsko-gusinskom stanovništvu bila odobrena sloboda vjerske opredjeljenosti. Proces pokrštavanja Bošnjaka i Albanaca je okončan 29. aprila 1913. godine. Nakon što je dozvoljen povratak u islamsku vjeru, Bošnjaci, Albanci, Plava i Gusinja su pojurili na Plavsko jezero i obližnje rijeke, te su pijeskom i šljunkom trljali svoje tijelo dok im krv nije potekla. Željeli su na taj način oprati dijelove tijela koji su tokom pokrštavanja miropomazani. Nakon toga su trčali do najbliže džamije, svrstavali se u safove i klanjali. Čule su se riječi, dođe spas. Istaknuti bošnjački i albanski historičari i istraživači, dr. Mustafa Memić, dr. Bajram Ređepagić, dr. Mustafa Imamović, dr. Mehmedalija Bojić, dr. Zekrija Cana, zločine masovnog ubijanja i nasilnog pokrštavanja u vremenu Prvog Balkanskog rata, u periodu od oktobra 1912. do kraja maja 1913. godine, koje je počinila Crnogorska kraljevska vojska pod političkom i vojnom komandom kralja Nikole i sveštenstvom pravoslavne crkve, nazvali su genocidom.